Prijatelji sporta, posebno fudbala, za koji trenutak počeće drugo poluvreme derbi suseta 10. kola Srpske lige Istok između Trajala u žutim dresovima i Jedinstva iz Paraćina u zelenim. Ako ste se sada uključili, da vam kažem da Trajal vodi od 22. minuta sa 1-0 golom Andrejića. Bolja igra kruševačkog tima u prvih 45 minuta, nadamo se da će to Gumari ponoviti u nastavku i zabeležiti osmu pobedu u Srpskoj ligi. Što se tiče sastava ekipa, kod Trajala nije došlo do promene. Na golu Jovanović, u odbrani Milosavljević, Savić, Gašić, Lisinac. U napadu Petrović, Milošević, Gogić, Jovanović, Đurović i Andrejić. Jedinstvo iz Paraćina, Pujkić, Deljanin, Mijatović, Palurović, Gajić, Trifunović, Antonijević, Mladenović, Pelivanović, Stojanović i Simić. Očekujemo i sudijsku trojku na čelu sa Milanom Rašićem iz Zaječara. Zaista odlično je sudio Rašić prvih 45 minuta, njegovi pomoćnici Miloš Jovanović i Boško Tarbuk, takođe iz Zaječara. Četvrti sudija je Milenko Dimitrijević iz Trstenika, dok je delegat Slavica Marjanović iz Niša. Zaista vrhunski uslovi za fudbalsku predstavu, zahvaljujući pre svega predsedniku fudbalskog kluba Trajal, gospodinu Vladimiru Gašiću, odnosno Vladanu Gašiću, koji se zaista svojski potrudio da sve protekne u najboljem redu. Stvoreni su zaista vrhunski uslovi od svlačionice do zaista do stadiona, a očekujemo zaista svi mi koji volimo Trajal da kruševački srpskoligaš uđe u viši rang, prvu saveznu ligu, i zaista obraduje verne navijače. Dat je znak za početak drugog poluvremena, interveniše Igor Petrović. Deljanin. Nema prekršaja, očigledno je bilo. Dobra intervencija Savića. Simić. Šutira Simić, ali bezopasno po gol Jovanovića. Na suprotnoj strani čujete navijače Jedinstva. Došli su u Kruševac da bodre svoje fudbalere, imaju pravo. Ali ono što je najvažnije, kruševački tim vodi sa 1-0 i na pragu je nove pobede. Jovanović. Glavom je izbacio Mijatović, aut za Trajal, lepo, zaista i sunčano vreme. Idealni uslovi zaista za derbi 10. kola. Ovo je sigurno i najvažniji meč kruševačkog srpskoligaša u jesenjem delu prvenstva. Velika borbenost fudbalera Trajala na ovoj utakmici, izborio se za prekršaj. Lisinac. Daleko od svog gola, greše Paraćinci. Kapiten Milan Gašić, poslednji ispred svog gola, tu je i Igor Petrović. Oduzimaju loptu fudbaleri Trajala. Petrović je centrirao.
prekršaj za Jedinstvo, bez potrebe skače trener Vladimir Pantelić, sviran je prekršaj. Golman Jovanović. Odnosno Pujkić. Jedinstvo u napadu. Gajić, Gajić prema Stojanoviću. Desno je Deljanin, ali odlična intervencija Igora Petrovića, kontranapad fudbalera Trajala. Desno su Milošević, Jovanović, šutira Jovanović i korner za Trajal. Odlaze Savić i Gašić. Aleksandrić izvesti korner, najefikasniji igrač Trajala u jesenjem delu prvenstva. Očekujemo udarac iz ugla. Zaustavio je sudija Rašić igru, opominje jednog igrača Jedinstva. Dat je znak. Gužva u 16-cu Jedinstva, centar šut, interveniše golman Pujkić. Ko će do lopte? Na sredini terena, veoma dobra igra Filipa Gogića. Pujkić prema Deljaninu. Boris Andrić. Dobra intervencija kapitena Gašića. Mladenović, greši Mladenović. ...1-0, vodi Trajal, ako ste se sada uključili, od 22. minuta. Gol je iz slobodnog udarca postigao Andrić. Kombinuju Kruševljani. Mladenović. Antonijević. Dobar prekršaj Gogića, zaustavio je napad Jedinstva. Mladenović, levo prema Gajiću. Gajić i Mijatović. I dalje napada Jedinstvo. Šutirao je Mladenović, nema opasnost po gol Trajala, mirno golman Nenad Jovanović. Sada je svaki minut dragocen. Pao je Jovanović, nema prekršaja, golman Pujkić. Jedinstvo organizuje napad. Simić. Milošević. Pao je Milošević, prekršaj za Trajal. Savić. Još jednom Savić. Aut za Jedinstvo.
ne daju futboleri Trejala Jedinstvu da izađe iz svoje polovine. Jedinstvo u napadu. Pelivanović. Dobro je uklizao Savić. Gašić mirno prema Andriću. Ko će do lopte? Vratio se Jovanović. Juri Milošević. Kasni Đurović. Bravo za Milosavljevića. Pao je Jovanović, pušta igru sudija. Rašić. Andrić. Dobra prilika za Andrića. Visoko preko gola. A centar for Trejala Slobodan Jovanović na travi. Dobio je udarac. Verujemo da će nastaviti igru Jovanović. Žuti karton dobio je Mijatović zbog ovog starta nad Jovanovićem. Još jednom da naglasim, zaista odlično suđenje Milana Rašića iz Zaječara. Interveniše odbrana Trejala. Pa je igrač Jedinstva Mladenović. Koncentracija je veoma bitna sada u ovim trenucima za fudbalere Trejala, ne sme se pogrešiti. Tri boda su veliki kapital za kraj šampionata. Mijatović. Greše Paraćinci. Zastao je Milosavljević. Treba izbaciti ovu loptu. Aut za Trejal. Dobra intervencija Gašića. Ofsajd pozicija. Našao se Pelivanović. Promenit će kopačke Aleksandrić. Igrač Mane na terenu za Trejal. Jedinstvo u napadu. Palurović. Desno je Deljanin. Jedinstvo organizuje napad. U napadu Trejal. Prekršaj za Jedinstvo. Napravio je Milošević. Niko ne opominje sudiju da uđe Andrić. Trejal se igrače manje. Žuti karton zaradio je Milošević. Tek sada je ušao Andrić. Milošević.
sprema izmenu trener Miljojko Gošić. Ući će iskusni Predrag Vujović, nekadašnji igrač Napretka, jedinstvo u napadu. Lopta prema Simiću. I kakva intervencija Jovanovića, bravo za golmana Trajala. Efektna odbrana. Zaista efektna je i sjajna intervencija golmana Trajala. Bori se u svom stilu Nikola Milošević. Nema auta. I sada najavljena izmena, vidjet ćemo ko će izaći. Izlazi Filip Gogić. Dobija aplauze. A ulazi iskusni Predrag Vujović. Šezdeseti minut utakmice, poštovani gledalci, u derbi susretu Trajal protiv jedinstva iz Paraćina vodi sa 1-0, Paraćinci u napadu. Dobra intervencija Milosavljevića. Stojanović, Deljanin, šutira Deljanin. Lako ovo za golmana Trajala. Pritisak Paraćinaca u drugom delu utakmice. Andrić prema Petroviću. Mijatović. Iskusno Vujović, prekršaj za Trajal. Savić je pogrešio. Mladenović. Levo je Gajić. Kombinuju Paraćinci. Oduzima loptu Milosavljević. I dalje Milosavljević. I gol out, ali zaslužuje aplauze desni bek Trajala. Zaista velika borbenost. Vraćaju se gumari na svojim pozicijama. Đurović nije stigao ovu loptu, a od za jedinstvo. Sprema se nova izmena kod Trajala. Prekršaj za Trajal. Dobro je čuvan centar for Trajala, Slobodan Jovanović. Milosavljević kod lopte. Daleko od svog gola, odbrana jedinstva. Mijatović. Interveniše Savić. Sam je Andrić. Tri igrača u žutim dresovima na polovini Paraćinaca. I ne stiže Đurović. Simić, kapiten jedinstva, gube loptu Paraćinci, prilika za kontru, ali prejaka lopta za Andrića. Andrića.
jedinstvo u napadu. Simić. Pelivanović. Šutira Pelivanović. Blokirao je Savić. Golman Jovanović. Andrić. Petrović. I dalje Petrović vraća prema Andriću. Kombinuju futboleri Trajala. Andrić još jednom. Vujović. Savić. Aut za Trajala. Nova izmena. Kod Trajala izaći će Đurović. A ulazi Đorđe Bićanin. A umesto njega ulazi igrač sa brojem 14, Bićanin Đorđe. Dobija aplauze Filip Đurović. Borio se koliko je mogao na ovoj utakmici i sigurno je dao doprinos. Izlazi Đurović, ušao je Bićanin. Nove snage, pustio je trener Gošić. Loše je ovo izveo Milosavljević. Iz igre izašao Pilarović Andrijan, a u igru je ušao Petrović Milan. Greše Paraćinci, lopta za Trajal. Ne žuri se kruševačkom timu, vode sa 1-0 od 22. minuta golom Andrića. Ali ima još da se igra. Nije ništa rešeno. Bujović se bori sa dvojicom fudbalera iz Paraćina. Novi aut za Trajal. Vreme je sada saveznik, lider u Srpske lige, Istok, ekipi Trajala, Milošević. Milošević prema Bićaninu. Još jedno Milošević. Krade loptu Mijatović. Novi aut. Bićanin i Gajić. Hoće do lopte. Palurović je pogrešio, prilika za Trajal. Andrić. Ispred njega Mijatović, pao je Andrić, nema ništa od ove akcije. Moglo je mnogo bolje. Hoće do lopte. Prekršaj Bićanina. Stojanović. Prekršaj napravio Bićanin. Povukli su se fudbaleri Trajala, dosta. Interveniše Vujović. Jovanović što dalje od gola. Deljanin. Oduzima loptu. Igrač Trajala, prilika. I dosta sreće sada za jedinstvo. Prošla je lopta Milosavljevića i Pujkića. Izađite, bre, alo! Izađi, nema čaj!
vraća sudija da se aut izvede na mestu gde je i bio. 68. minut utakmice, u Kruševcu i dalje Trail protiv Jedinstva vodi sa 1-0, lepim golom Andrić u 22. minutu. Jedinstvo u napadu. Iskusno Igor Petrović, daleko od svog gola. Lopta za Jedinstvo. Isprve interveniše Petrović. Vujović. Sam je Bićanin. Savić. Pogrešio je Savić. Jedinstvo u napadu. Ali greše Paraćinci, što je dobro u ovom trenutku. Golman Jovanović zabavlja se sa loptom, njemu se ne žuri. Vodi Trail sa 1-0. Gleda Jovanović raspored svojih fudbalera, upošljava Jovanovića. Pao je Andrić, nema prekršaja, golman Pujkić. Stojanović. Milosavljević. Prekinuje utakmicu Rašić, Aleksandrić je na travi. Moraće da uđe fizioterapeut Miloš Mihajlović da ukaže pomoć fudbaleru Trajala. Dobra prilika i da se Kruševljani malo osveže. I Jedinstvo u drugom poluvremenu napada. Žele da ostanu neporaženi. Trail ima sigurno vođstvo za sada od 1-0, međutim vidjet ćemo šta će biti do kraja. Nadamo se da će na radost mnogobrojnih navijača Trajal slaviti na ovoj utakmici. Podigao se Andrić. Nastavit će utakmicu, a Nikola Milošević vraća loptu Paraćincima. Jedinstvo u napadu. Ušao je Andrić. Očekujemo centar šut prema golu golmana Jovanovića. U liniji fudbaleri Trajala, svi su maksimalno koncentrisani. Dobra intervencija kapitena Milana Gašića. Andrić. Lisinac, greši Lisinac, ali ispravlja grešku Vujović. Vratio se Jovanović, Petrović. Vujović. Golman Pujkić. Dobar u skoku Milosavljević. Teško da će ovo stići. Igrač Jedinstva. Sprema se nova izmena.
Kotrejava, Učić je iskusni, Milan Nikolić. Nekadašnji igrač Napretka i zaista mnogih klubova po Evropi. Njegovo iskustvo sigurno će pomoći ekipi Trajala u nastavku utakmice. Iz prve interveniše Deljanin. Prekršaj za Jedinstvo, a najavljena izmena. Izaći će Nikola Milošević. Iz igre igra sa brojem 7 Milošević Nikola, na teren će igra sa brojem 16 Nikolić Milan. Dosta je pretrčao Nikola Milošević, zaista umorio se. Dobija aplauze. Njegova borbenost ne manjka na svakoj utakmici, ali i znanje. U ovom trenutku ulazi Milan Nikolić. Jedinstvo organizuje napad. Gajić. Dobro se postavio Bićanin. Prekršaj za Jedinstvo. Očekujemo centar šut prema golu golmana Jovanovića. Prilika i tu je golman Jovanović. Kao da je teža povreda, izgubio je vazduh Savić. Odmah su utrčali Miladinović i Mihajlović, fizioterapeut i doktor. Izgubio je izgleda vazduh borbeni, zaista Milorad Savić ne štedi se na današnjoj utakmici. I dalje se ukazuje pomoć Saviću. Nije bio bezazlen start jednog igrača Jedinstva. A na semaforu 76. minut ističe. Još 14 minuta plus zaustavno vreme. Baš tako, zasluženi aplauz za Savića. Vraćaju Paraćinci loptu. Ušao je Savić, dobro je sve na kraju ispalo. Borba na sredini terena. Antonijević. Krade loptu Milosavljević, aut za Trajal. Bićanin. Lopta prema Jovanoviću. Jovanović i Gajić u duelu. Prišao je i Trifunović. Novi korner za Trajal. Milan Nikolić će ovo izvesti.
prišli su Gašić, Savić, Lisinac. Centar šut, pravo ruke golmana Pujkića. Treba se sada brzo vratiti, okliznuo se Pujkić iz prve. Milosavljević, Andrić, Bićanin. Lepo je smirio Nikolić. Andrić, pratite napad Reala. Pogrešio je Andrić. Mijatović. Mladenović organizuje napad Trajala i bravo za Bićanina. Bravo Đurđe. Ko će do lopte? Antonijević. I dalje Antonijević. Pad Antonijević. Lopta za trajal. Sam je pao Antonijević. Neko će dobiti žuti karton. Igrač sa brojem 15, Nikola Palurović. Minuti polako prolaze. 81. minut, poštovani gledalci. Trajalo 22. minuta, golom Andrića vodi sa 1-0 u derbiju 10. kola Srpske lige Istok. Pogrešio je Deljanin, mirno sada fudbaleri Trajala izvode aut. Lopta prema Bićaninu, interveniše Deljanin, ali i Savić. Prekršaj za Trajal, dobro se postavio Bićanin. Dobije udarac u leđa. Da li će tražiti pomoć lekara? Ne. Savić. Mladenović vraća prema svojoj odbrani, još jedno Mladenović. Antonijević, stigao je Antonijević. I korner za Jedinstvo. Izmena se sprema kod Jedinstva. Ući će Miloš Ivanković, a izlazi kapiten Nenad Simić. Vidite Ivankovića. Nije zadovoljan očigledno kapiten Jedinstva ovom izmenom. Očekujemo centar šut sa leve strane i neće ovo stići. Dušan Deljanin, dobro je. Dobro je.
nema opasnosti po gol golmana Jovanovića. Mirno sada golman Trajala postavlja loptu. Svaki minut je sada dragocen. Dvojica u skoku protiv Nikolića, prekršaj za Trajal. Petrović. Nikolić i Deljanin. Deljanin daleko od svog gola. Bravo za Savića. Interveniš Ivanković, golman Pujkić. Odmah prema svojim napadačima. Ali još jednom Savić. Prekršaj za Jedinstvo. Opomenje sudija Andrića i Mijatovića. To je to. Nastavlja se utakmica. Ivanković i Mijatović kombinuju. Mirno Vujović do Nikolića. Lepo Petrović do Jovanovića. Prolazi Jovanović. Golman Pujkić. Gajić. Mijatović. Nema prekršaja. Nikolić je lepo ovo primio, ali da li će proći? Dalje Nikolić. Rukom je igrao Nikolić. Skočila je klupa Trajala. Jedinstvo organizuje napad. Na semaforu, poštovani gledalci, 86. minut derbija. Trajali dalje vodi sa 1-0. Ivanković. Mijatović. Povukli su se svi fudbaleri Trajala, brane se u ovom trenutku. Lopta prema Deljaninu. I dalje kombinuju. Interveniše Gašić. Deljanin i golman Jovanović u pravom trenutku. Bravo za golmana Trajala. Ljubi ga Savić. Pritisak Paraćinaca, ali u pravom trenutku Jovanović. Andrić je dobro primio ovu loptu. Petrović. Savić, isprve Savić. Ne sme ništa da rizikuje. Dobro se postavio Milosavljević, ali izgubio loptu. Isprve Gašić, daleko od svog gola. Jedinstvo u napadu. Prekršaj za Paraćince, pa je Mladenović brzo prema Gajiću. Šta će biti? Aut za Trajal, odlično. 88. minut. Trajal u derbiju vodi sa 1-0. Nema prekršaja. Ivanković. Vraća Mijatović do golmana Pujkića. Sam je Ivanković.
Brane se sada Kruševljani, treba sačuvati ovo vođstvo. Tri boda su u pitanju. Deljanin. Centar šut. Dobra intervencija Savića. Bićanin. Bićanin daleko od svog gola. Sam je Gajić. Stojanović. Kombinuju Paraćinci, dobro se postavio Bićanin, novi aut. Mladenović. I glavom je izbacio Gašić, korner za jedinstvo. 89. minut utakmice. Deljanin kod lopte. Svi u 16 tercu trajala. I 1-1. 1-1. Raduju se fudbaleri jedinstva. Čini mi se da je gol postigao igrač sa brojem 5 Gajić. U 90. minutu Paraćinci došli do izjednačenja. Čini mi se da je Gajić u pitanju. Iznenađenje na samom kraju. 4 minuta produžuje sudija Rašić. Daleko od svog gola Mladenović. Leži Deljanin, sada u dogovlačenje. Poslednje minute utakmice jedinstvo izjednačilo na 1-1. Out za trial. Petrović. Ima još da se igra. Bićanin. Pave Bićanin. Prilika za trajal. Prilika za trajal. Došao do Koškana između Bićanina i Mijatovića, ali bit će sve u redu. Kod lopte Andrić. Gužva ispred gola golmana Pujkića. Velika nervoza pri kraju utakmice. Andrić kod lopte. Incidenti bez potrebe. Pao je jedan igrač jedinstva. Treba mirno završiti ovu utakmicu. Na travi je Mijatović. Sada odugovlače fudbaleri jedinstva.
a lepa prilika za trajal. Ivica 16 terca sa leve strane. Može li trajal do gola? Četiri minuta je produžio sudija Rašić utakmicu. Koga poziva? Žuti karton za Nikolića. Igrač sa brojem 13, Ilija Trifunović. Drugi žuti, crveni karton za Trifunovića. Igrač manje za Jedinstvo. Napušta igru Trifunović, a očekujemo centar šut Andrića. Može li trajal do vođstva? Da li će Andrić direktno u gol ili centrirati, vidjet ćemo. Velika prilika za trajal. Dao je znak sudija Rašić. Andrić. Prilika. I kakva odbrana Pujkića. Spasio je Pujkić siguran pogodak. Korner sa desne strane za trajal. Nikolić. Gužva. I sviran je prekršaj nad golmanom Jedinstva. Jedan igrač Jedinstva gurno je, čini mi se, Bićanina, ne Gašića. Nervoza je uzela Danak. 1-1. Jedinstvo je izjednačilo u 90. minutu preko Gajića. Crveni karton. Kapiten trajala Milan Gašić dobije crveni karton. Samo sudija zna kada će odsvirati kraj utakmice, kraj derbija, 10. kola. I ovog trenutka, poštovani gledalci, završen je derbi, 10. kola Srpske lige Istok. U Kruševcu trajal Jedinstvo 1-1. Gol za Kruševljane postigao je Andrić u 22. minutu, dok je Gajić u 90. izjednačio na 1-1. Trajal i dalje vodi na tabeli sa 23 boda. Eto toliko, poštovani gledalci, što se tiče derbija. Trajal je bio u prednosti, vodio je, ali
U fudbalu se dešavaju golovi u poslednjim minutima, treba sportski fair završiti ovaj meč. Prvenstvo se nastavlja dalje, trajali dalje najozbiljniji kandidat za osvajanje prvog mesta. Eto toliko sa derbija, pozdravljaju vas moj kolega snimatelj Dragan Pavlović i Bojan Sremčević. Prijatno uz program Televizije Plus.